بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. ثم أما بعد، zaista sva hvala i zahvala pripada uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišena hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugove ashabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je počastio večeras da se ovdje u Vejlanu večeras u njegovoj kući družimo i da njega uzvišenog spominjemo onako kako to on uzvišeni i zaslužuje i kako bi se prisjetili njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako bismo pokazali da smo njegovi sljedbenici i da smo na njegovom putu, njegovom menheđu i njegovoj praksi. Molim njega uzvišenog lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nam ovo druženje u njegovo ime bude od koristi. Da prije nego li se vratimo svojim kućama, svojim domovima, da nam u potpunosti oprosti grijehe i da se svojim porodicama vratimo mnogo bolji i ljepši nego što su nas poslali ovu Allahu te bareke ve taala kuću. Ja ovako na ovim druženjima volim da spomenem riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer nekad čovjek je umoran na ovim predavanjima i nekad možda malo nekoga treba iz porodice motivisati da krene na to predavanje, ali uvijek želim spomenuti riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje su motivacija da čovjek koji provede vrijeme na halki spominjući Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, učeći Allahu tebareke ve taala vjeru, zaista nisu gubitnici i da svaki njihov dolazak na takve halke kao što je večeras ova, izuzev predavača, ona je nešto što je zaista velika blagodat. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah na sudnjem danu će proživjeti ljude svjetlih i ozarenih lica, koja će ta lica ili ti ljudi biće na minberima koji su izgrađeni od posebne vrste bisera i onda će pred tim minberima stajati poslanici i šehidi i oni će zavidjeti ljudima koji su na tim minberima. I onda ashabi ridvanullahi ta'ala mežma'in onako ljubomorno žele da budu na tim mjestima i odmah kažu Allahov poslaniče, šta su njihova svojstva? Kakva oni imaju svojstva, ti ljudi, kada će oni zaslužiti na da budu na tim imberima, a da im poslanici i šehidi budu pred njihovim imberima i da im zavide na ono što su radili na zemlji. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, oni su iz različitih mjesta i plemena, što svjedočimo večerašnjim skupom, iz različitih smo mjesta, različitih plemena. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni se međusobno vole. I ono što ih okuplja jeste zikr ili spominjanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Evo smo svjedoci. Večeras nas ništa nije drugo okupilo osim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i sjećanje na njega uzvišenog. Kako bismo zadobili njegovo zadovoljstvo i kako bi mu se približili. I ovo je jedan od dokaza da oni koji dolaze na halke, oni koji vole druženju ima Allaha subhanahu wa ta'ala, da iskazuju međusobnu ljubav. A normalno na tim halkama ne mogu svi biti ili iz Krajine ili iz Sandžaka ili ne znam iz kojeg dijela Bosne, nego smo iz različitih mjesta, iz različitih plemena, što je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i da ta različitost u plemenima i mjestima i u bojama kože i tako dalje, neće biti prepreka za međusobnu ljubav. Pa njega uzvišenog molim da ova naša međusobna ljubav, inšallah, nam bude sebet ili uzorok da budemo u njegovom hladu kada drugog hlada osim njegova neće biti. Allahumme amin. Nakon zahvale uzvišenom gospodaru i salavata na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i ove uvodne riječi, želim da imamima ovog mesdžida, vama džematlijama i džematskom odboru, da vam se srdačno zahvalim na dobrodošlici, na načinu kako ste nas dočekali. Allah vam nadoknadio iz njegovih riznica.
Mi se radujemo kad vidimo zarena i svijetla lica. Što bi rekli ovi naši stari, kad vidimo ljude koji dočekaju sa čehrom, ne mora ništa biti na stolu. Ali kad ima lijepa čehra, onda je to veliko bogatstvo. Onda čovjek uživa na tom sjelu. A neko nam može ponuditi da ima jako lijepa i dobra trpeza. Ako li nema čehre, onda ona trpeza i sve ono što je na njoj, uslovno rečeno, pada u vodu. Tako da vas Allah nagradi za gostoprimstvo. Pošto ćemo imati mi sutra druženje, ja ću večeras pokušati da napravim jedan uvod za naša sutrašnja druženja, kako bismo mogli povezati tematiku i kako bi nam to, inšallah, bilo od koristi da na ovim prostorima na kojim živimo očuvamo sebe, očuvamo svoje porodice i ono što je najbitnije je da budemo istinski i ljubomorni čuvari sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja ću kroz ova naša druženja i večeras i sutra pokušati da kažem šta je to zapravo nama potrebno da očuvamo sebe, svoju porodicu, očuvamo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da uzdignemo Allahovu tebareke ve teala riječ onako kako joj to i dolikuje. Šta je zapravo to što moramo posjedovati? Razmišljao sam o postavkama, kako i na koji način postaviti te stvari i šta bi zapravo, i da li možemo reći šta su prioriteti. Pa mislim, ono što je jako bitno za očuvanje naše zajednice, našeg identiteta, tog ideološkog ili vjerskog, jeste da imamo dobru porodicu. Znači, imamo dobru porodicu, čestitu porodicu. Porodica koja je svjesna uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Porodica koja obožava Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako on uzvišeni azze o dželle naređuje. Međutim, do te porodice moramo napraviti velike i ogromne korake. I ogromne i velike iskorake. Znači iskorake. Oni koji su formirali porodicu i oni koji su naučili šta je zapravo porodica, i vidjeli su u blagodatima u kojim mogu uživati sa porodicom i šta mogu doprinijeti, onda takvi ljudi vode računa o njihovoj djeci. Vode računa o njihovoj djeci. I vode računa kako i na koji način će iznjedriti Allahove tebareke ve taala robove koji će biti od koristi zajednici u kojoj žive. I ono što nam je neophodno, prije svega jeste kako i na koji način oformiti porodicu, odnosno sklopiti brak. To je nešto što je jako, jako, jako bitno i bilo u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ono što je sada nama jako bitno kako i na koji način to da učinimo. I večeras kroz nekoliko primjera ću pokušati da napravim paralelu između nas koji sklapamo brakove u ovom vremenu i vremenu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I zapravo kako podučavaju roditelji svoju djecu za odabir bračnog druga. Za odabir bračnog druga. A odabir tog bračnog druga je jako bitan. Jako bitan. Za očuvanje Allahove tebareke ve taala vjere jako su nam bitni ti brakovi. Kako i na koji način izvršiti odabir. Kako i na koji način sklopiti brak. Kako i na koji način iz tog braka da iznjedrimo Allahove tebareke ve taala borce koji će biti od koristi. Međutim, ono što je činjenično stanje jeste da imamo pogrešne percepcije o braku. Imamo pogrešne percepcije o braku. I onda kada dajemo savjete drugima, zapravo svojoj djeci, još plus ako nemamo dovoljno znanja, i ako nismo svjesni zapravo zbog čega treba postojati jedna porodica, šta je njezina uloga i značaj, onda normalno da smjernice ka braku našoj djeci nisu, ti savjeti nisu dobri. Definitivno nisu dobri. I onda uvodimo našu djecu, bilo da je žensko ili muško dijete, uvodimo i u stazu koja je pogrešna i koja ih vodi ni manje ni više nego u propast. Ne samo što ih vodi u ovu dunjalučki propast, nego što ih vodi u ahiretski propast. Mi znamo da čovjek kada hoće da uda svoju čerku, ajmo da krenemo od čerki. Svaki roditelj želi da se njegova čerka, što je u prirodi, da se uda na najbolji mogući način i da nađe dobrog momka.
Da nađe dobrog momka. Međutim, šta je zapravo dobar momak? I šta je zapravo dobra porodica? Kod nas i šta je zapravo dobar život? Kada mi djeci dajemo smjernice. Za nekog je da njegova čerka bude srećna, da samo bude udata u onoj porodici gdje ima dosta bogatstva. Ili da je ta porodica na nekom položaju. Da je još to ako bi tamo negdje oni koji su na nekim pozicijama, pa da malo spomenemo možda i u nekoj presedničkoj, da kažemo, porodici, to je sve zamašala. I niko ništa ne postavlja od pitanja da li imaju ikakve veze ili poveze sa Allahom i sa poslanikom. Bitno je da kada nam dođu prosci, da ispred naše kuće bude 10 ili 15 automobila koja su bijesna. I koja su od 50 pa na više hiljada eura. I onda je to cijela sreća. Da je pred našim kućama ili našoj kući su došli ljudi koji imaju imetka. O, maša Allah. I treba da imaju. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam Allah podari bričita. U imetku i porodicama. Međutim, ako nam dolaze bijesni automobili, ne mogu reći bijesni vozači, ali vozači koji nemaju nikakve veze ili poveze sa uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje, onda su obijesni, itekako. I onda, kada dođu prosci, onda iz naših kuća se može čuti kad nam ode ta čerka, udala se u bogatu porodicu, e nikad ni jedna nije potrefila ko ona. E srećni smo, e udala se, e ima sve na dugme. Međutim, pola godine, godinu dana, raspad sistema. On na svojoj kući, a onaj ostade bez svoje supruge. Nešto im se nije, kaže, nismo na istom fonu. Nismo na istom fonu. Šta je zapravo isti fon ili kakav bi trebao biti isti fon? Šta je ono što treba doći pred našom kućom? Da čerku koja je naše manet, od gospodara nebesa i zemlje, kome da je dadnemo? Kako da je dadnemo? Kako da steknemo Allahovo te barake od tala zadovoljstvo? Kako ta čerka može biti korisni član zajednice? Jer znamo da žene u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, te majke, kćeri, one su bile stožer. I to slobodno možemo reći stožer. To su bili mužahidi na Allahovom te barake od tala putu. Borci koji su branili i Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I to smo svjedoci. Ali zapravo koje su bile to osobine? Šta ih je to krasilo? Kako su prosili? Kome su davali? To je ključno pitanje. Mi koji smo porodični, imamo djecu, kako i na koji način, kad nam neko pokuca na vrata, kome dati kćer? Kome da je dadnemo? Želim spomenuti, tu ćemo napraviti jednu paralelu. Čovjeka iz generacije tabeina. Čovjek koji je učio od velikog broja ashaba, ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in, Sa'id ibn Musayyib. Prvak među tabeinima. Jedan od najučenijih ljudi u svom vremenu. Čovjek koji je bio dobar poznavac Allaha subhanahu wa ta'ala, sunneta i prakse poslanika alejhi salatu wassalam. Kao i drugi ljudi, on je bio porodičan. I imao je kćer za udaju. I onda kada imamo takvog alima koji je 40 godina nije imao druge relacije osim kuća i džamija Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i bio u službi i na raspolaganju zajednici i ljudima, i Allah mu uzdigao spomen da ga mi spominjemo večeras ovdje u Danskoj i spominjaće ga ljudi do sudnjega dana, normalno je da ljudi koji su iole svjesni gospodara nebesa i zemlje žele biti prijatelji sa njim i da njihova čerka bude unutar njihovih kuća. Takav alim, takav šejh u Medini, prvak među tabeinima, svako je poželio njegovu čerku. Od onih koji su svjesni Allaha i poslanika. I onda Abdul Melik ibn Mervan koji je bio halifa, onda je on poslao prose. Zapravo došao da prosi čerku Sa'id ibn Musayyiba. Sad imamo, da kažemo, predsjednika islamske države, odnosno halifu, imamo jednog učenjaka. I onda bi prirodno bilo da Sa'id ibn Musayyib ne odbije halifu, odnosno njegovog sina.
već jednostavno da kažeš, o, halifa mi dolazi na vrata, subhanallah, hoću da mu dadnem čerku. Ona će da bude u halifinoj, pa mi pričaju ljudi, imamo za prijatelja halif. Velika stvar. Mi danas kad je predsjednik neke onaj, mjesne zajednice u nekom selu, pa kad se sprijateljimo sa njim, mašala, ističemo mu odmah tu referencu da je on tu nešto da se pita u selu. Drago je to ljudima. Međutim, to za Sa'id ibn Musaiba nije ništa značilo, apsolutno ništa. I on je Abdulmelik ibn Mervana, zapravo njegovog sina, on je odbio. Odbio je halifu. Nije htio dati u halifinu kuću. Međutim, prošle su godine i onda Abdulmelik ibn Mervan dođe u Medinu. Hoće da obavi hač i onda tu malo u Medini da budu u gradu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, razgrnu svoje šatore, pripreme svoje šatore i jednom od iz njegove svite kaže: "Idi mi dovedi najboljeg učenjaka iz poslanikove sallallahu alejhi ve selleme džamije da dođe u moj šator i da me podučava Allahovoj vjeri i propisima hadža." I ovaj čovjek ode i gleda gdje se najviše svijeta okupilo. I onda ogromni svijet, veliki broj ljudi oko Sa'id ibn Musaiba. On ne zna ni ko je, ni šta je. Ali vidio tu se okupili se ljudi oko njega. Kaže, ha, ovaj je najbolji. I on mu kaže, ja sam iz delegacije ovog našeg halife. Pa ti je halifa rekao da dođeš do njega u šator i da ga podučavaš malo ovim propisima hadža. Kaže, poselamit ćeš halifu i reci mu, znanje ne ide ljudima na noge, već na noge se dolazi znanju. Neka dođe halifa u mesdžid Allahova, odnosno u džamiju Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odnika se podučava kao ostali ljudi. Zašto bi ja išao u šator? Vidite te dostojanstvenosti. Nije to bila oholost, nego dostojanstvenost. Ona pravila koja važe za obične smrtnike važe i za halifu. To su principi. A kod koga postoje samo oni koji se istinski boje Allaha subhane. I oni ne prave razliku između bogataša i oni koji su siromašni. Oni koji su na pozicijama i oni koji nisu na pozicijama. I onda se vraća ova od Sa'id ibn Musaiba, niti mu zna ime, niti mu zna prezime, niti bilo šta, da tako kažem. I onda kaže halifa, slušaj, ja otidu kod jednoga, što bi mi rekli, hođe, Boga mi on odbi da ti dođe. Kaže, Boga mi niko to ne bi uradio osim Sa'id ibn Musaiba. To je samo njegova narav. Samo on i niko drugi. A taj koji je odbio da dadne svoju čerku za našega brata. Kaže, baš taj. E kome li je on dao čerku nakon što je odbio nas? A jedan od stanovnika Medine je bio u njihovoj blizini. Kaže, ja znam gdje je otišla ta njegova čerka. Kaže, znam kompletnu priču, znam čak i vas kad je odbio. E kaže, halif, e baš da čujemo kome je dao čerku. E kaže, vidite, Sa'id je imao halki u džamiji Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, u toj halki imao je čovjeka po imenu Ebul Wada'a. Taj čovjek je bio jako siromašan. Jako siromašan. Ili bolje rečeno, najsiromašniji stanovnik Medine. Niko nije imao siromašniji od njega. I on je bio u jednom braku. Međutim, preseli mu hanuma. I nema ga na halku jednu, tri, četiri dana. I sad Sa'id ibn Musaib vidi da ga nema na halku. I dođe, kad je došao na halku, kaže mu, gdje si? Nema te na halki. Kaže, vallahi šejh, kaže, preselila mi je hanuma. Kaže, zašto nas nisi obavijestio o preselenju tvoje supruge? Da budemo uz tebe. Da budemo uz tebe. Da je otpratimo onako kako to i da kažemo onaj praksa i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem nalažu. Kaže, vallahi šej, znam tvoje obaveze i tako dalje i tako dalje. Kaže, nisam htio da vas uznemiravam. Kaže, ostaćeš posle halke. Ostaćeš posle halke. I on ostane posle halke. Kaže, da li bi se ti ženio? Pita ga imam Sa'id ibn Musaib. Kaže, a da ko će mene? Tek sam izgubio hanumu, a ko će mene šej? Prvi put sam se jedvo ženio. Ti znaš da sam ja najsiromašnije stvorenje u Medini. I niko nema siromašniji od mene. Ko će ovu sirotinju? Kaže, Sa'id ibn Musaib. Kaže, ako si ti za ženidbe, ja ću da razgovaram sa mojom čerkom. I ako ona bude zadovoljna tvojom vjerom kao što sam ja zadovoljen i tvojim izgledom kao što sam ja zadovoljen, uz Allahov te barake wa ta'ala blagoslov, ona je tvoja zakonita supruga. Dajem ti je. Samo ako ona dadne pristanak. Zamislite jednog čovjeka na halki svoga učitelja,
najsiromašniji. On mu iznosi ni na kraj pameti da on nekada može biti zet najboljeg insana u Medini. I onda on ode kući. Šejh otišao da razgovara sa svojom čerkom i negdje u noć neko pokuca na vrata ovog Ebul Veda. I kaže on za sebe. Upitao sam ko je. Kaže, čovjek pred vratima odgovorio Sa'id. Kaže, tako mi Allah, nisam znao drugog osim mog učitelja i šejha, imama Sa'id ibn Musaiba. Pa sam u tom momentu, kaže, znam njegovu relaciju 40 godina, samo kuće i kuće Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegov mesudžid, da on dođe pred moja vrata. A ne. Kaže, otvorio sam vrata i kaže, ugledao njega sa njegovom čerkom. Pazite, taj insan uzeo čerku za ruku i doveo je tom insanu. Kada smo napravili anketu o ovoj priči, kako bi tek ljudi komentarisali ovu priču. Ali vidimo završnicu. I njegova majka bila u kući ovog Ebul Veda. Kaže, kada smo vidjeli tu djevojku, koliko je stidna, kaže, majka je zabranila svome sinu da ju prilazi, nego kaže, izađi ti na sokak i obavijesti ljude da si se oženio. Da podijelimo radost sa prijateljima, sa onima koji nas vole. I onda on izađe na sokak, onako radostan, prvo što je postao zet takvog insana. I onda on izašao i govori ljudima. Kaže, da vas obradujem, oženio sam se, Allah me je počastio dobrom, plemenitom vjernicom. I onda ljudi onda počnu da pričaju. Kaže, ko li je njemu dočerku? I jedna tu ga pita, kaže, sine, a kojom si se ti oženio? Kaže, oženio sam se čerkom Sa'id ibn Musaiba. Onda ljudi su odmah prokomentarisali ono, bukvalno rečeno kod nas, kaže, on je puko. Da Sa'id ibn Musaib njemu dadne čerku, odbio je halifu. Nešto što je nemoguće. Nemoguća misija. Ali ipak ona došla u tu kuću. I vidite kako oni ljudi koji vode računa o dostojanstvu i svoje čerke i dostojanstvu svoga zeta. Kažu, on je imao nešto tih zlatnika i onaj sakupio neku vrećicu i onako krišom ostavio onaj u kući, jer znao da njegov zet nema ništa. Krišom je ostavio da mu se to nađe za neke dane sa njegovom čerkom. Šta je poenta priče? Uopšte poenta priče nije njegovo siromaštvo. Njegova ta skromna kućica. Niti je bitan u ovoj priči halifa, nego je nešto bitnije od svega toga. Svijest o gospodaru nebesa i zemlje i svijest o emanetu kojeg čovjek nosi. I onda su ljudi upitali Sa'id ibn Musaiba. Kad su čuli kome je dao čerku, onda su ljudi počeli da se čude. Zašto takvo ponašanje? Kako je mogao odbiti halifu, a dati je jednom siromašku Medinu? Znate šta je njegov odgovor? Kaže, tako mi je Allaha. Moja čerka je emanet. Emanet za koji ću odgovarati pred gospodarom svih svjetova. Da sam je dao u dvore halife, ona bi zaboravila na Allaha i na poslanika. Zbog ogromne udobnosti koja je halifina porodica imala i kompletan dunjaluk u kojem oni žive, zasigurno bi odvratilo moju čerku od Allaha i poslanika. Ali sam je zato dao čovjeku, iako je siromašan u očima ljudi, ali bogat kod uzvišenog gospodara svih svjetova. Ljubomorno čuva sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čuva granice Allaha tebareke ve taala. Onaj koji je pun znanja, onaj koji poznaje halal i haram, onaj koji poznaje vjeru. U njegovoj blizini. Moja čerka nikada neće zaboraviti na Allaha i poslanika. Nikada! Takvi su nam zetovi potrebni. Takvim insanima trebamo dati čerku. I posticati kroz rast naših čerki kako da postigne sreću i šta bi zapravo trebao sutra da bude njen muž. Ne da i pričamo nekim bajkama, treba da bude ovaj, da treba da bude onaj, da ima dobar posao, da ima dobar auto, da ima kuću, sine, nemo ti ovako, nemo ti onako. Nigdje niko ne spominje Allaha subhane. Niko nigdje ne spominje Allaha i poslanika. I onda nije ni čudo što nakon toga dolazi do musibeta.
može doći do određenog musibeta onda gdje su vjernici. To je bilo i među ashabima ridvanullahi ta'ala mežma'in. Ali njihovo razilaženje je bilo sasvim drugačije od onih džahilskih razilaženja. Sasvim drugačije. Vodili su računa o časti i nakon razvoda braka, za razliku od džahila koji nam otjeraju našu kćer od kuće. I onda ne samo što je otjeraju na nedostojanstven način, nego što sve i svašta se govori o tom insanu. I u propast joj njezinu mladost da ne može ući ponovo u neku dobru kuću. Znate kako ovo, mediji, svašta nešto. A zašto nam je potrebna jedna takva ćerka koja je svjesna Allaha i svjesna poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Zašto je dati da bude u blizini nekog koji se boji uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala? Zato što je ona buduća majka. Ona je buduća majka. Ona koja je svjesna Allaha i poslanika. Ona rađa mujahide, bilo da je muško ili žensko. Ona rađa buduće čuvare sunneta Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona rađa čovjeka ili ženu koji će pozivati na dobro i odvraćati od zla. Oni će biti uvijek i zauvijek svijetla tačka u mjestu u kojem žive. I zato nam je bitan i taj zet koji se boji Allaha i ta žena koja se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Jednostavno da ćerku dadnemo u onim porodicama, pa iako su siromašni. Siromaštvo je nešto što je prolazno. Dokinuće u najmanju ruku, dokinuće smrt. I onda i oni koji su bili najsiromašniji kad nastane džennet i kada im budu pokazane ženske ljepote Allah, kada ih upita jeste ikada imali onaj poteškoća kada je u pitanju siromaštvo, kaže nikad gospodaru, tako mi tvoje veličine. Jer smrt sve dokida, a Allah svoje robe opskrbljuje. I tekako opskrbljuje. Ali nam je jako bitan čovjek, zet, budući zet, ili sin, znači ili sin koji se boji Allaha i koji čuva granice gospodara nebesa i zemlje. Jedne prilike Omer radijallahu an, da se vratimo sad za generaciju prije Sejid ibn Musejbe, generacija iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike Omer radijallahu anhu šeta Medinom i gledao je potrebe muslimana, šta je kome potrebno. Šetao bi Medinom da vidi da li je ikom šta potrebno. I onda sa jedne prilike sa tim svojim saputnikom, pomagačem, stali su pored jedne kuće. I onda su čuli jednu zanimljivu konverzaciju, jako zanimljivu konverzaciju između majke i ćerke. One se spremaju za jednu trgovinu, i onda majka kaže ćerki, pošto je bilo u pitanju mlijeko, kaže, daj malo stavi vode, pomiješaj sa tim lijekom da ga ima više. Onda ćemo više i zaraditi. Biće bolja prođa. Kaže, majko, Allah i vođe pravovjerni su zabranili takvu vrstu trgovine. To je prevara. Ma kaže, stavi ti vode. Vođe pravovjerni nas niti čuje, niti vidi. A vođe pravovjerni tu u blizini njihove kuće i sluša njihov razgovor. Allahu ekber. I on svom pomagaču Eslemi kaže, molim te zabilježi ovu kuću. I sutra da dođemo da vidimo ova koja govori i iskazuje da je svjesna Allaha, svjesna Allahovih granica, koja se boji harama, želim je da bude unutar moje kuće za sinom Abdullahom. Ako bude slobodna. Ako ne bude u braku. Želim da bude unutar moje kuće. Prvi čovjek, u tom vremenu, vođa muslimana želi da u njegovoj kući bude neko nakon par rečenica. Niti zna njezino lice, ni kako joj izgleda, ni kakve su joj crte, ni kakvo je tijelo, apsolutno ništa. Osim zna da je svjesna Allaha. Da je svjesna Allaha subhanahu wa ta'ala. I želi svekar da u svojoj blizini za svoga sina ima takvu snahu koja čuva granice gospodara nebesa i zemlje. I onda eto Allahovom te barake u ta'ala voljom. Njezina bogobojaznost, njezina čednost, čestitost je bila ili su bile sebet da ona bude u prvoj kući među muslimanima. Ili u muslimana. U kući emirul mu'minina. Vođe vjernika. Ali vidite, ne samo što je imat lijepo takvog insana unutar kuće, nego što takvi insani rađaju insane.
rađaju insane. Zamislimo majku koja je svjesna Allaha i poslanika. Majku kojoj nije prioritet, kako će provesti u žicima dan, kako ćemo kupovati novu garderobu, kako ćemo se šminkati, kako ćemo lijepo izgledati. Sve to treba lijepo da bude unutar kuće za njezinog muža. Mašala, to je sunnet. Sunnet. I treba tako da se ponašaju unutar svoje kuće. Ali da to ne bude preokupacija kakve će biti van. I u žici. Da nekada po 3 ili 4 sahata provedu u nekim salonima za frizuru. 3-4 sahata žena provodi vremena da bi napravila frizuru. 4 sahata. 4 sahata. Koja je to žena ili majka koja 4 sahata provede odvojena sa Allahom subhanahu wa ta'ala, ne sedi na toj stolici. Da se ofarba, da se rasfarba, da ne znam šta već da radi od svoje frizure. Takve nemaju vremena za rađanje mudžahida, vjerujte. Nemaju vremena. Jer da cijene vrijeme, ne bi ga tračile na to. Ne bi ga tračile na to. I onda je tu musibet. Tu je musibet. Zašto? Trpi kompletna zajednica. Jer pogotovo u ovom vremenu su nam potrebne žene kao što je ova bila u vremenu Omera radijallahu an. Kao što je bila u vremenu Sa'id ibn Musayba. Zašto? Da nam rađaju velikane. Jer iz tog braka, iz Omerove porodice, iznikli su, rodili su se veliki borci za Allahovu tebarake u ta'ala vjeru. Pozivači na dobro i odvraćanje od zla. Jedan iz te loze ili te porodice jeste Omer ibn Abdul Aziz. Iz te je porodice, iz te čestite i dobre porodice, koji je napravio za nepune 2 godine njegovog djelovanja na čelu islamske države, da nema ni jednog siromašnog muslimana ili općenito siromašnog čovjeka gdje se može udijeliti zekijat ili sadakatul fitr. E takvi su nam brakovi potrebni. Da se rađaju ne lopovi koji će sve opljačkati oko sebe, već jednostavno ljudi koji će da unapređuju svoj narod, svoju zajednicu, svoje ljude, svoje države i da prave blagostanje u tim državama ili mjestima u kojim žive. A ne da jednostavno rađamo lešinare. Lešinare, a ni oni nisu krivi što su lešinari. Jer nisu mogli od koga bilo šta da se poduče iz svoje porodice, jer ono što su im ponudili kao vrijednost, oni su to ponijeli. I oni to misle da su vrijednost. E to je percepcija o vrijednostima. Ne može nikad biti vrijednost lopov i onaj koji krade državu i onaj koji krade muslimane i muslimansku kasu. Vrijednost je ono što donosi i unapređuje tu kasu. Ne da je ošteti, već da je unaprijedi, da je učini bogatom, da olakša muslimanima život. A mi smo svjedoci koliko to ima kod nas. Znači, itekako ima. Zašto? Upravo iz tog razloga što nemamo tih dobrih i čestitih očeva i majki, pogotovo majki koje dok doje svoju djecu. I jedne prilike, jedan od imama kaže zašto je bio veći beričet u tim ljudima ranije kad je to bilo, dok su majke dojile svoju djecu. Zašto je bio veći beričet u toj djeci? Izlazili su velikani, zaista su izlazili velikani. Kaže, dok su majke dojile, ove naše stare majke, dok su dojile djecu, kaže, ona dok bi dojila dijete, ono dova što je imala, ona mu je učila te dove. Dojila ga bismilom, milovala ga, učila mu fatihu, puhala onom fatihom po njemu. I uvijek, te Bogu šuću što mi ga Allah dao, zahvalivala Allah, znaš, ko majke kad se raduje svom djetetu. Upućivala mu dove da mi budeš velik čovjek. Znaš, kad kažem velik čovjek, mislim ono da poraste 1,80 m, 1,90 m. Ona zna da je to velik čovjek, nešto mnogo veliko. Možda nije baš imala ona razumijevanja dobrog, šta to znači biti velik čovjek, ali za kod njih je bio karakter i poštenje. Međutim, i danas mi tog dojenja nemamo. Majke neće da doje djecu. One u toj prvoj povezi što treba da čovjek bude zapravo dijete, da stvori osjećaj, da ima osjećaj za svijet, tu se rađa između majke i djeteta. Majka odbija svoje dijete. Neće ga. I onda kako da sutra taj čovjek, osim onima kojima se Allah tebareke ve taala ne smiluje, ili iz nekih drugih razloga, bolesti, tako dalje, da majka ne može dojiti dijete, odbije da jednostavno dijete na najbolji mogući način podijeli nježno sa svojom majkom, nama je uskraćeno. Uskraćeno je. I onda normalno je, dadnemo mu hendi, već od 3. godine dijete živi i ona je bez duše.
Što reče meni jedan od imama, kaže, brate Harise, dok su ljudi rasli uz, kako bi mi to rekli, uz goveda, bili pastiri i naša djeca rasla uz ta goveda, kaže, oni su imali dušu. Zato su i poslanici, većina poslanika su bili pastiri. Zašto? Zato što hajvan, životinja, ona hoće pažnju. Hoće osjećaj. Hoće osjećaj. Mi svojoj djeci ne pružamo osjećaj. Ljudi koji se bave zemljoradnjom i stočarstvom daju maksimalnu pažnju životinjama. Ljudi u gradovima, zapravo majke u gradovima, ne daju pažnju djeci. Nema osjećaja. Dadi mu hendi, dadi mu telefon, dadi mu iPad. Dijete robot. Dijete robot. U svakom pogledu. Pitaš ga, treba mu 2 sata da odgovori. I dže njega da ga računamo sutra za velike projekte. Ne pokazuje nikakvu muškost. A gdje je može pokazati? Kad smo je mi ubili u njemu. Nema je. Ne dajemo ništa od samo okruženja. Od samo okruženja. Sve pogrešni postupci prema tom djetetu. To je nešto što je sasvim druga, znači druga tema. Ali jednostavno pogrešni koraci, pogrešne percepcije o životu. I tu nema uspjeha. Nema tu uspjeha. Danas je da napravimo anketu, pošto smo prije spominjali ankete. Ajmo da napravimo anketu zašto se čovjek ženi. Ili zašto se neka djevojka ili žena udaje. Šta je razlog? Imamo li mi nijet? Imamo li nijet? I da li mi pričamo djeci da trebaju sa nijetom da se žene i udaju? Mora postojati nijet. Pazi mi, ako nemamo nijeta za post, nijeta za namaz, nijeta općenito, jer je nijet nešto što je najbitnija stvar u vjeri. Ako nemamo nijet, onda djela nemaju svrhu. Nemaju svrhu, mora biti nijet. Ili čist ili pokvaren. Uzdržanih nema. Kad nemam nijeta, znači onda pokvaren se. Čim ga nema, znači pokvaren. Uzdržani uvijek su protiv istine. Imamo one koji su za istinu, one koji su protiv istine. Oni koji kažu mi smo uzdržani, znajte da su oni protiv istine. I oni su na strani onih koji promoviraju nešto što se zove onaj laž i neistina. Treba djecu odgajati i muško i žensko da jednostavno ulaze u brak sa nijetom. Da imaju nijet. Ne da, evo što rekao sam sad tu anketu da napravimo. Da se vratimo do te ankete. Većina bi odgovorila, ne znam, radite tih nekakvih strasti. Mlado kaže strasti. Da smanjimo te strasti. Da jednostavno, pa kako, da udovolim babu i majci, evo nešto, proganjaju me samo što prije da se oženim. Da njima udovolim i tako dalje i tako dalje. Tako i sa rađanjem. Zašto rađamo? Zašto rađamo djecu? Ljudi kažu, vela brate, napravio sam kuću 30 sprata mašala. Imam 20 soba, moram ih napuniti. A napunio samo 2 sobe. I to 2 djece. A 18 soba ostalo prazno. Čovjek ne rađa djecu da bi upotpunio prazan prostor kojeg smo mi izgradili. Ako rađamo djecu da bi upotpunili prostor kojeg rađamo, tako će i taj prostor pojes. Ko što ih jede. Vidite, nekad je u zajednicama bilo po 20-30 članova porodice. Niste mogli naći bračne drugove koji nisu imali od 10 pa na više. Tako je bilo u Sanđaku. Od 10 rođice pa na više. Maša Allah. I žene, i zdrave, i jake, i čestite, i dobre majke, tako dalje, tako dalje. Rađali velikane. Rađali velikane. Jedna soba po 30 u jednoj sobi. Oni nisu popunjavali prostor, nisu imali šta da popune, jer je bila jedna soba. Ali oni rađali djecu da im budu od koristi, da budu koristi zajednici, cijeloj porodici, cijelom plemenu. Mi danas rađamo djecu zbog te kuće koju smo izgradili. Bijedna kuća, bijedni roditelji, bijedna djeca. Sve bledilo. Ne znam šta je bleđe od da li od kuće, da li od djece, da li od supružnika. Moramo rađati svijest da oni koji sklapaju brak i oni koji žele formirati brak i oni koji žele djecu da imaju nijet. I ovu večerašnju našu priču ćemo onaj zaokružiti jednim veličanstvenim primjerom, a sigurno da ste ga mnogo puta čuli, ali hajde, možda ste i čuli od taj primjer od drugih predavača, hajde da ja donesem tu priču, možda bude od koristi i meni i vama ili onima koji nas večeras prate. Svi smo
čuli za Salahudina el-Ejubija. Svi smo čuli. I prvo kad spomenemo toga Salahudina, kad pitamo po čemu je on poznat, kaže, Boga mi, on ti je bio onaj oslobodioc Kuca. On je oslobodio Kuc. Veliki muđahid, veliki borac. Maša Allah, jeste u istinu tako. Veliki insan. Međutim, ajde da se vratimo, ko su bili njegovi roditelji? Iz kakvog je on braka i nijeta potekao? E, to je ključno pitanje. Hoćemo svi da imamo Salahudina. Svi hoćemo da imamo Salahudina. Evo, mašallah, već sam vidio ovdje onaj Talhu. Nije za džabe dato ime Talhi Talha. Nije. Talha ibn Ubejdillah. Roditelj želi da mu neko bude, da mu dijete bude poput Talhe. Nije to uzaludno. Zašto? Zato što je Talha velikan. Neko ko da ime Hamza, nebitno, ili onaj Huzeife, ili ne znam, onaj Muhammed, Ahmed, Zubeir i tako dalje. Žele da ta djeca budu velikani. Da budu velikani kao što su bile te prijašnje generacije. Ali mora biti nijet. Nijet, kao kaže poslanik sa selem, onaj koji traži nešto od Allaha, ili mu Allah dadne u cijelosti ili dio toga. Ako tražimo da bude Talha, ne može nikad biti onaj Talha večeras ovdje koji je bio, nikad kao što je bio Talha. Jedan kroz jedan. Ali može da bude dio Talhe. O, maša Allah. Jel Talha je bio jedan? Nema repriza što se tiče Talhe. Nema. Ali može da bude dio Talhe. Da bude na njegovom putu, menheđu kao što je on bio. I ono što je dao na Allahom te barake od Tala putu. S nijetom. I Allah ne ostavlja prazne ruke roditeljima. Posebno roditeljima koji mole za svoju djecu. E, Salahudin, njegovi roditelji. Njegov otac je bio jako, jako učen insan i čovjek koji je bio na funkciji. Prije ženitbe. I onda ga imami pitaju, kaže, zašto se ne ženiš? Pa ugledan si, iz dobre porodice, na položaju si i tako dalje. Šta je to što ti tražiš? Kakav je tvoj odabir? Kaže, šejhovi, vidite, ja tražim ženu koja će me svojom rukom, svojim djelima uvesti u dženet, žena koja će da mi rodi muđahida na Allahovom putu koji će da oslobodi Kuc. Au, potražnje, la ilaha illallah. Zamislite mi danas da zanijetimo, hoću da se ženim, da me ta žena uvede svojim djelima ovako da me dohvati za ruku, da me uvede u dženet i hoću da mi rodim muđahide koji će danas da oslobodi Kuc, Palestinu. Kako je bilo ono kao što prije, što je pukova. E, sine, dok ti tako budeš tu imao kalkulaciju, nikad se oženit nećeš. Nikad se oženit nećeš. Međutim, evo ga, otac Salahudina. Kaže, tražim takvu. A, dobro. Jedne prilike sedi on u mesadžidu. Iza zastora se javlja neka djevojka i kaže, šejh, oni ljudi koji su dolazili da mene prose, Boga mi su oni dunjalučari. Oni su dunjalučari. Mene onakvi ne trebaju. Nemo mi više onakve da mi šalješ. Ja hoću čovjeka koji će da me svojom rukom i svojim djelima uvede u dženet. Hoću bre čovjeka kome ću da rodim muđahide na Allahovom putu koji ću da oslobodi Kuc. Ja rab. Salahudinov otac čuje samo glas i poruke. Ništa drugo. Kaže, ova žena za mene. Kaže, jok. Kaže, kako jok? A da kaže, nije ona nešto iz neke ugledne porodice i Boga mi sirotinja. Pazi, imamov nepromišljen govor. Kaže, babo Salahudinov, kaže, tako mi Allah, samo ona. Samo ona. Jer smo na istom fonu, prije smo pominjali fon. Potpuno isti fon. Allahovo davanje, vidite. Šta znači duša? El arvahu džunudu muđennedetun, fama ta'arefe min telefe. Kao kaže poslanik sa sallam. Duše su poput mobilisanih vojski. One koje su identične ne znaju što treba da rade na bojnom polju. One koje nisu identične, one se pogube za sekundu, izgube glave za sekundu. To je pravilo. Ali vidite kako Allah subhanahu wa ta'ala to sastavi. Kako Allah sastavi? Zašto? Zbog čista nijeta. Zbog ničeg drugog. Ne radi bogatstva, nego čista nijeta. I onda Allah te barake u ta'ala da ne da se sklopi brak. Međutim, iz tog braka ko se rodi? Poznati muđahid, vojskovođa, slavno ime Salahudin. Allahu ekbar. Roditelji mu imali nijet da odgoje i da rode borca na Allahovom te barake u ta'ala putu, ali ovo je poruk i da nam se ne izvuče iz konteksta. U tom vremenu je trebao se roditi jedan Salahudin koji će osloboditi potlačene muslimane u Jerusalimu. Da se oslobodi Kuc koja je
Kuc, koji je prva kibla muslimana. I onda i malo je ljudi koji su imali svijest da je potreban čovjek koji treba to osloboditi. Ali i malo je vrijednih mladića i vrijednih djevojaka koje su imali svijest o tome i molila Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi danas nemoj da mnogo nešto sad maštamo o tome kucu i oslobađanju kuca. Iako treba kuc da bude oslobođen, da se razumijemo. I bit će oslobođen, inša Allah. Ali šta je nama potrebno ovdje u Danskoj? Šta je nama potrebno u Njemačkoj? Nama je potreban bogobojazan mladić koji se boji Allaha. Potrebna nam je djevojka koja je bogobojazna i koja se boji Allaha. I da jedno i drugo imaju nijet da rađaju djecu koja će biti od koristi zajednici i da je zajednica upotrijebi njihovu djecu u onome što je najpotrebnije u tom vremenu. Najpotrebnije u tom vremenu. To nam treba biti nijet. Da jednostavno naša djeca ne budu uzaludno rođena. Iako nema uzaludnog stvaranja. Ma halaqtul džinne wal ins illa liya'budun. Nisam stvorio ni džine ni ljude, osim da budu pokorni. Ali jednostavno mi nekakvim percepcijama i smjernicama ljudi učinimo da im život bude besmislen i da odu od ove glavne devize njihovog stvaranja. Da nemaju svijesti zašto su stvoreni. Zato moramo rađati svijest kod naše djece da budu ljubomorni čuvari Allahovih granica. Da vode računa kako i na koji način će sklopiti brak. Nemoj da nas nekakve ovodunjalučke stvari odvedu od onoga što je vrijednost. Spomenut ću jedan primjer i s njim ćemo, ako Bog da inša Allah, završiti. Zove me čovjek i kaže, brate Haris, postoji li kako mogućnost da dođem sa čerkom kod tebe u džematu, da malo porozgovaraš sa njom? Šta je, rekao, kakav je problem? Kaže, pa problem je, ona hoće da mi uzme onaj nemuslimana, nebitno sad koje je nacije, kaže nemuslimana. Mm-hmm. I šta ja tu treba rekao da uradim? Kaže, malo da porazgovaraš to, da joj objasniš to, kako to šerijet, kako to. Dođoš oni. Ona ulazi u džamiju, ona isto pogubljena ovako. Imao sam osjećaj isto kao da ima neko iz onih stubova džamijski da neko puca straje. Prvi put susret sa džamijskim prostorom, što je normalno. Sjedu smo, malo razgovor, vidimo, ona ne smije ništa da pregovore, ko slobodno ti se opusti, ništa strašno, malo da porazgovaramo, da malo popričamo. Reče mi babu da imate neki problem. Pa kaže, zavisi kako ko gleda na problem. Reko, odlično. Reko, možeš li mi reći ti samo kakvog ti muškarca zamišljaš pored sebe? Kakav je to muškarac koji treba da bude pored tebe? Anketa. Ili anketa se to kaže? Upitnik. Kaže, vidi, moj muškarac mora da ima sljedeće osobine. Kaže da ima jak i dobar body. Da je tamo negdje u teretani, da su tu mišići, dobar vrat, dobre ruke. Dobro, to je jedno. Reku drugo, kaže da je upošten u nekoj dobroj firmi. Da je upošten u dobroj firmi i da ima svoju kuću ovdje u Njemačkoj. Neću u stanu, gdje ima svoju kuću u Njemačkoj. Ima neke drugi potražnje, kaže nema. To je ono što moj muškarac mora da ima. Dobar body, dobar posao, znači posao koji donosi novac, i da imaju svoju kuću. I normalno tu su uslovi da niko im ne smeta, kakav babo, kakav majka, kakav svekar, svekrva. Ok, dobro. Ja kažem njezinom babu, mi smo završili razgovor. On me gleda ovako. Kako smo završili? Pa da završili smo razgovor. Pa ovo su vrijednosti, onda smo nas samo razgovarali. Ja sad njoj da pričam kakav je stav šerijeta, šta kaže Kur'an, šta kaže sunet, što da bude smiješno. Zašto? Zato što 19-20 godina ona nikakvih dodirnih tačaka nije imala sa Allahom i sa poslanikom. Iako smo i malo tamo van džamijskog prostora malo razgovarali o tome. Šta mogu da budu posljedice? Imao sam osjećaj da jednostavno ona negdje u basioni da uopšte ne sluša. Što je i normalno, šajtanska posla. Ne može da dođe do konekcije. Definitivno. Znači definitivno, ne može da dođe do konekcije. Ali ovo je poruka. Ono što usadimo u našu djecu, kako da razumiju budućeg čovjeka, to je njezino razumijevanje. To je njezino razumijevanje. Da je tom djetetu bilo govora sa tim djetetom, da to treba da bude Allahov te barake o ta'ala rob, pa i neke mršav, iako nema mišića, pa i za neke od ashabari, dvanullahi ta'ala nežmein, koji su bili mršavi, poslanik sallallahu alaihi wasallam je kazao za njihove potkoljenice, jače su i čvršće nego brdo Uhuda. Brdo Uhud bi popustilo, ali njihova potkoljenica je ok.
La ilaha illallah. Mršav, o kom je čovjek podcijenio, ali džaba. E to su vrijednosti i zato njega uzvišenog molim da nas u tom pravcu da nas pomogne. Da inšallah odgojimo svoju djecu, i mušku i žensku, ili žensku ili mušku, da budu čestiti, da budu dobri, da čuvaju Allahove te barake o ta'ala granice, da sklapaju brakove sa nijetom i da rađaju djecu sa nijetom kako bi popravili stanje u vremenu u kojem žive i da inša Allah naša djeca, naši potomci, ni manje ni više nego da budu od onih koji će pozivati na dobro, odvraćati od zla, onih koji će podignuti visoko Allahovu te barake o ta'ala riječ iznad nevjerničke riječi i svega onoga što vodi u zabludu i u vatru. Njega uzvišenog molim da nam ovih par riječi u ovom pravcu budu od koristi, da podignemo svoju djecu kako je on uzvišeni azze wa jale zadovoljan. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da potomci koji budu potekli iz naših kičmi budu potomci koji će obožavati gospodara nebesa i zemlje i koji će vrednovati u pravom smislu riječi vrijednosti. Njega uzvišenog molim da sačuva nas i naše porodice od svake vrste zla, zlih bolesti i zlih ljudi. Njega uzvišenog molim da nam sačuva porodice od gladnih vukova koji vrebaju na svim ćoškovima. Njega uzvišenog molim da nam večeras i u ovom momentu oprosti u potpunosti grijehe i da nas općenito sebi ne uzme prije nego li nas u potpunosti ne očisti od grijeha i jedno vrijeme pusti da hodamo čisti njegovom zemljom, a nakon toga da budemo njemu uzvišenom vraćeni i proživljeni ni manje ni više nego u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi mecmain, u društvu šehida dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.